Kina je danas uvela sankcije visokim rukovodiocima američke kompanije Lockheed Martin zbog prodaje oružja kineskom regionu Tajvanu. Kina će zamrznuti pokretnu, nepokretnu i drugu imovinu viših rukovodilaca pomenute kompanije, uključujući i njenog predsjednika Jamesa Donalda Tajkleta, i zabranit će im ulazak u zemlju, saopštilo je danas kinesko ministarstvo spoljnih poslova, prenosi Reuters. Kina je i ranije uvodila sankcije američkim kompanijama zbog prodaje oružja Tajvanu. Lockheed Martin se bavi vazduhoplovstvom, svemirom, odbranom i razvojem novih tehnologija i jedna je od najvećih kompanija namenske industrije u svetu. Između ostalo, kompanija je jedan od najvećih svetskih proizvođača borbenih aviona, među kojima je i F-35.